poslanici njihovi su im govorili. Znači, među njima živjeli. I šta im je govorito? Šta im je govorito? Rekli su, učite hadis, učite fik. Ne, ne, ne. Mi često krenemo odmah na teoriju. A prije toga se ne pripremimo. Nema, znači, pripreme srca, nema pripreme ahlaka, nego odmah tekst. To je isto kao kad ljudi, znači, sad ja hoću da studiram, recimo, neku nauku, navedite primjer, recimo. Nije bitno. Medicinu. I sam uzmem knjigu, otvorim i čitam. Nema nikakve, tako smo uzeli vjeru, čisto kao vid informacije, znači kao vid informacije samo da se pokupi, a prije su ljudi, to sam spomenuo nedavno u društvu, i nevjernici imali one ljude odgajatelje, znači kćerku ili dijete mu odgaja, nebitno muško ili žensko, odgaja kako se sjedi, kojom se rukom pije, kako se pije, da li ovaj mali prst ide ovako ili ide ovako, da li ovo ide ovako, da li kaška, viljuška, nož, ili ide obrnuto, ili sve su i to učili. A onda još preče i veće je bilo kad su muslimani, oni svoje podučavali. Onda su se trudili da taj ide. I onda šta se dešava, uletiš odmah u nauku bez ikakve pripreme, kao da skočiš u hladan bazen i onda te to zavara i ti pomisliš iste sekunde ja sam neko i nešto i padneš na prvom stepenu. Jer kod nauke dvije stvari ulaze. Prvi stepen je uvijek oholost, a drugi onda skrušenost. I zato ovi te odgajatelji pripremaju za taj prvi stepen kako ćeš. Pa su poslanicim govorili kulu mi rizqila. Jedite od onoga što vas je Allah opskrbio. Znači ovo vam je halal, dozvoljeno, jedite. Vaškuru lehu. Ali uz uslov da budete mu zahvalni. Činite šućur na tome. Zahvaljujte Allahu. Ima ljudi, on uopšte se ne sjeti Allah. E onda su oni posjeli na to. Blagodati su najveće iskušenje za čovjeka. Najveće iskušenje. I ljudi u blagodatima Allaha zaborave. To je kao meso koje je iznešeno iz frižidera i stavljeno u vruću sobu. I ono se kvari. Što je za meso vruća temperatura, vruća soba, to je za čovjekovo srce blagodat. Kvari se jedno i drugo. I ono kad se pokvari, onda ti od njega ne možeš očekivati da će ono učiti vjeru, da će poštivati vjeru. I zato su govorili, jedite to što vam je Allah dao, ali budite zahvalni. Beldetun tajibetun wa rabbun ghafur. I ovo mjesto kako je divno, znači imalo je čist zrak, ima mnogobrojne plodove, imalo je, šta smo još pomenuli, imalo je hladovinu, nije bilo divljih zvijeri, niti je bilo štetočina nikakvi, odmah manje briga su imali, znači nije bilo ovoga stresa ko što ljudi danas imaju. U Rabbun Gafur, jeste Allah im dao blagodati i onda kad urade nekakav grijeh, onda im Allah pređe preko tog grijeha, oprašta. Znači, blagodat, pogriješiš, Allah te oprašta. I ovakve stvari ne mogu reći ljudi obični. Možemo mi reći Allah je milostiv, što uvijek govorimo. Znači, radimo kako ne treba i govorimo Allah je milostiv. Ali ove stvari su govorili tom narodu, poslanici njihovi. Fa'a'radu. Pa su se oni okrenuli. Okrenuli se od Allaha, to je se nezahvalni postali. Nisu više Allah obožavali kako treba. I obično je to tako. To ćeš vidjeti kod našeg naroda. Komunizam došao, 500 godina islam, komunizam u 2 desetljeća odmah promijeni, kaže, svojih 10 prstiju. To sam ja sa svojih 10 prstiju odmah zaradio. Kako? Pa to je to. Zato što ono nije ubijeđeno u Allaha i onda normalno gleda onaj najbliži način razloga zbog čega je to dobio. A kako ćemo onda dalje kad Allah ne da nikne iz zemlje ili padne s neba, otkud onda, gdje ta komanda, gdje to ima tamo enter, shift i tako dalje, gdje su te komande, to ne znaju. Ali ono što znaju osnovno jeste da samo što vide. Zato je rekao onaj Karun, kale innema utituhu ala ilmin indi. Ja sam ovo dobio zbog svog znanja koje ja imam. Pa su neki govorili svojih 10 prstiju, crno iza noktiju, a drugi su govorili svojim znanjem, to jeste, tako dalje. Sve su drugo radili mimo Allah. I ovi su počeli prvo taj stepen, a nakon tog stepena počeli su i obožavati sunce.